Na području Policijske uprave Zvornik bit će realizovana regionalna akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na vožnju pod dejstvom alkohola i opojnih droga. U prošloj godini na području Zvornika u saobraćajnim nezgodama poginulo je 8 lica. Udesi su se nastavili nizati i u prvom mjesecu nove godine, te su tako u januaru zabilježene 54 saobraćajne nezgode sa teže ili lakše povrijeđenim licima. Sa ciljem ostvarivanja veće bezbjednosti na putevima u regiji Birač, Policijska uprava Zvornik realizuje još jednu regionalnu akciju. Kada pogledamo statističke podatke iz perioda prošle godine u poređenju sa pretprošlom godinom, uglavnom znači naše akcije imaju rezultata tako što se smanjuje broj saobraćajnih nezgoda, smanjuje se posljedice povreda kod lica, međutim, nažalost, broj poginulih lica ostao isti kada pogledamo 2021. u poređenju sa 2020. godinom. Česti uzročnici saobraćajnih nezgoda je brza vožnja i vožnja pod dejstvom alkohola. Zato su ovakve akcije neophodne, kažu građani. Dobro je kazniti da ne voze pijani. Ginu u invalidskim kolicima mlade osobe, vidiš, zbog saobraćaja. To više kontrola, trebali bi svaki minut nekoga da zaustavi, jer ima i mnogi koji vozi pijanju pod alkoholom, pod opijuma. Što više kontrola, to bolje. I sigurni smo mi i pješaci i vozači u saobraćaju. Regionalna akcija sa akcentom na kontrolu prisustva alkohola i opojnih droga u organizmu počinje danas.